Ispravnost vode za piće iz sistema Pirotskog vodovoda potvrđuju i rezultati analiza s kraja prošle, ali i početka ove godine. Voda iz gradskog vodovoda Pirot, iz mreže gradskog vodovoda Pirot, ispravna za piće, odnosno higijenski ispravna. Mi znamo da je većina gradskih česama priključena na gradski vodovod Pirot. To su česme Kraljica Natalija, česma kod parka, onda česma Guševica, Ladna voda, česma kod Ljubavnog mosta sa jedne i sa druge strane. Sve te česme su priključene na gradski vodovod Pirot i samim tim voda sa ovih česama je higijenski ispravna. Dodaje da se povremeno kontroliše i voda sa česme na Kaleu koja nije u sistemu vodovoda. Voda sa ove česme se samim tim ne hloriše redovno. Mi povremeno radimo analize ove vode i rezultati su raznoliki. Zadnje analize su urađene 25. decembra i pokazale su da je voda sakaptirane česme Kale ispravna za piće, odnosno higijenski ispravna. Ali moramo da napomenemo da se često dešava i da ova voda nije ispravna zbog mikrobiološke ispravnosti, tako da može da se koristi za kuvanje, za pripremu hrane, ali je oprez kada je u pitanju piće ove vode i ona se praktično ne preporučuje za piće jer nemamo kontinuitet ispravnosti kada radimo analize. Analize se redovno tokom cele godine rade i za vode na zatvorenom bazenu. I voda je zdravstveno ispravna iz oba bazena, i iz plitkog i iz dubokog. Znamo da je u toku raspusta intenzivnija poseta bazenima, pogotovo ovih mlađih naših sugrađana, tako da evo mogu da kažem ovom prilikom da je voda ispravna i da bez bojazni mogu građani da koriste gradski zatvoreni bazen. Kontrole voda na zatvorenom bazenu rade se jednom nedeljno na osnovu uzoraka iz plitkog i iz dubokog bazena.